Na programu radio televizije Stara Pazova pratite vesti. Poslanici Evropskog parlamenta usvojili su većinom glasova rezoluciju Evropskog parlamenta o nedavnim dešavanjima u dijalogu Srbija-Kosovo. Taj dokument nije pravno obavezujući i za preporuke u njemu potreban je konsenzus među zemljama članicama Evropske unije. U dokumentu u prilično oštrom tonu povodom napada na takozvanu kosovsku policiju 24. septembra Beograd i Priština se pozivaju na deeskalaciju, da se utvrde sve činjenice u vezi događaja u Banjskoj, da se obe strane vrate dijalogu, ali se između ostalog i traži od Evropske komisije i Evropskog saveta da preduzme mere protiv Srbije ukoliko se utvrdi da je bila direktno umešana u ta dešavanja. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je Srbija prošle godine na prvoj konferenciji Budućnost tehnologije postavila osnove za razvoj ekosistema biotehnologije u Srbiji, da raste i bude nacija tehnologije. Ona je otvarajući međunarodnu konferenciju Budućnost biotehnologije, koja se održava u Palati Srbija, poželela dobrodošlicu gostima iz Svetskog ekonomskog foruma, a posebno je zahvalila našim naučnicima iz sveta koji su došli na današnji forum. Ministarstvo financija upozorilo je danas građane da su se proteklih dana u javnosti pojavile lažne vesti sa lažiranim izjavama ministra financija Siniše Malog. Poslednja u nizu je poruka na platformi Viber koju su neki građani dobili, a u kojoj se tvrdi da penzionerima neće biti isplaćena jednokratna pomoć od 20.000 dinara i da će penzije biti umanjene. Navedeno je u saopštenju. Predstavnici Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo organizovali su danas potpisivanje ugovora sa poljoprivrednim proizvođačima iz Vojvodine za nabavku nove priključne mehanizacije u ukupnoj vrednosti od 313,6 miliona dinara. Ugovore je nosiocima registrovanih gazdinstava dodelila pomoćnica resornog sekretara Dragica Ilić, koja je istakla da je po ovom konkursu sredstva dobilo 520 korisnika. Ilićeva je rekla da su bespovratna sredstva za podršku utvrđena u iznosu od 60% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Juče u prostorijama Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić i Crveni krst Stara Pazova je organizovao predavanje o Evropskom danu protiv trgovine ljudima. Evropska komisija je 2007. proglasila 18. oktobar za dan borbe protiv trgovine ljudima. Od tada se u svim zemljama članicama EU organizuju aktivnosti na nacionalnom nivou kojima se želi skrenuti pažnja javnosti na opasnosti i posledice trgovine ljudima. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je predstavljena trilogija epske fantastike Oruđe bogova autora Srđana Beljina rodom iz Golubinaca koji sad živi u Novim Banovcima. Epska fantastika ga privlači od detinjstva, a ovaj književni žanr sve je popularniji u posljednje vrijeme, posebno među mlađim čitaocima koji su u velikoj meri bili zainteresovani i za prvu promociju dela ovog autora u Staroj Pazovi. A u Domu kulture u Novoj Pazovi u petak od 21 čas biće prikazan dokumentarni film Magični svet Vlaha kao prva epizoda iz serijala Počudište. Autori filma o svetu mitova, legendi i narodnih običaja su vizuelna umetnica Anđela Đermanović iz Nove Pazove i etnolog muzeja Ponišavlje iz Pirota Aleksandar Repeđić. I u nastavku govorimo o kulturi i najavljujemo nekoliko događaja. Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova u petak priređuje izložbu umetničkih radova nastalih na 12. likovnoj koloniji održanoj početkom septembra. Radovi će biti postavljeni u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi od 19 časova. Za sve ljubitelje umetnosti ulaz je besplatan. U Staroj Pazovi sutra još jedan događaj iz kulture.
Ciklus koncerata klasične muzike Centra za kulturu Stara Pazova i magistra Ljubinka Lazića u petak će biti nastavljen nastupom kvarteta kontrabasa Basonegro. Kvartet je formirao magistar Veljko Belević 2007. godine i to od studenata iz klase sa Muzičke akademije Cetinje, a danas su to afirmisani umetnici. Veljko Belević, Ljubinko Lazić, Slaven Turusković i Predrag Vujović. Kvartet je ostvario nastupe po gradovima Crne Gore, također u Novom Sadu, Beogradu, ali i Nemačkoj i Belgiji. Koncert će biti održan u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi od 20 časova, a ulaz je besplatan. Dva kulturna događaja najavljujemo sutra i u Novoj Pazovi. Umetničko udruženje Nova Pazova u godini obeležavanja decenije uspešnog rada i postojanja kao jedan od značajnih događaja za petak priprema otvaranje izložbe radova nastalih na 9. umetničkoj koloniji i Ja volim Novu Pazovu, koja je održana u septembru. Izložba pod nazivom Pohvala Marijani biće otvorena u galeriji Doma kulture u Novoj Pazovi sa početkom u 20 časova. U nastavku sport. Iako su bile u nizu od 3 pobede, rukometašice mladosti iz Nove Pazove nisu uspjele da upišu i 4. pobedu. One su sinoć na gostujućem terenu poražene od ekipe Crvene zvezde iz Beograda. Ipak i pored poraza iz kluba napominju da su ponosni na činjenicu da su dobro namučili Beograđanke. Iako je Zvezda vodila tokom čitavog meča, odvajale se i na 5+, Novopazovčanke su se vraćale na 2 gola za ostatka. Bilo je i šanse za manju razliku, ali je pobjeda na kraju pripala domaćoj ekipi. Nakon ove utakmice, Mladost je pala na 5. mesto tabele. Naredni meč odigraće na svom terenu u nedjelju 22. oktobra od 18 časova sa ekipom Napredak 12 iz Kruševca, koja trenutno zauzima 8. mesto. Sutra vetrovito i još toplije. Tokom dana promenljivo oblačno uz umeren i jak južni vetar koji će u brdsko-planinskim predelima imati i olujne udare. Najniža temperatura od 8 do 19, a najviša od 22 do 32 stepena. Pratili ste vesti i to bi bilo sve za večeras. Hvala vam na pažnji.